Šef države i lider Demokratske partije socijalista Milo Đukanović nagovijestio je da će se poslanici njegove partije vratiti u parlament kada se bude glasalo o smjeni ministra pravde Vladimira Leposavića, koju je tražio premijer Zdravko Krivokapić, kao i o rezoluciji o genocidu u Srebrenici, koju je predložila opozicija. Nemojte da imate nikakvu sumnju da će Demokratska partija socijalista, da je ne samo bila, nego da će biti u kontinuitetu u stanju pripravnosti da spriječi bilo koga od drugih aktera na političkoj sceni Crne Gore da bace sumnju da bi promjena vlasti mogla da pokvari, rekao bih, jedan neupitan antifašistički, demokratski, proevropski, građanski imidž države Crne Gore. Dakle, nismo izostajali, nećemo izostati kada god to bude potrebno, jer to smatramo svojom obavezom prema svojoj državi. Đukanović je, nakon što je u Podgorici ugostio hrvatskog i bošnjačkog člana predsjedništva Bosne i Hercegovine Željka Komšića i Šefika Džaferovića, poručio da dobre odnose Crne Gore i Bosne i Hercegovine ne može narušiti nedavni veto trećeg člana predsjedništva iz redova srpskog naroda Milorada Dodika na njegovu posjetu Sarajevu. Ti pojedinačni incidenti koji se, nažalost, najčešće preduzimaju u našem regionu kao izraz neodgovorne politike, ne mogu ni na koji način dovesti u pitanje te odnose i njihov kvalitet, kakvi su odnosi između naše dvije države. Komšić i Džaferović su se tokom posjete Crnoj Gori sastali sa predsjednicima vlade i parlamenta, Zdravkom Krivokapićem i Aleksom Bečićem. Imaju pozitivne utiske i o tim susretima. Došlo je do promjene vlasti u Crnoj Gori. Vlast je rezultat izbora, rezultat volje naroda, ali strateška opredjeljenja Crne Gore, o kojima sam govorio, dakle, evropski put, NATO članstvo, relaksacija međuetničkih odnosa su ciljevi koji su ostali, to smo danas čuli od svih sagovornika. To ne znači nikakvu promjenu odnosa prema Sarajevu, odnosno prema Bosni i Hercegovini, naprotiv. Sa druge strane, Đukanović je danas opet kritikovao odnos Srbije prema Crnoj Gori, aludirajući na nedavnu izjavu predsjednika Aleksandra Vučića da mora da brine o skoro 30% Srba u Crnoj Gori. Meni odnos Srbije prema Crnoj Gori, a ne samo prema Crnoj Gori, u ovom vremenu neodoljivo liči na odnos Srbije prema susjednim državama 90. godina. Dakle, pod plaštom brige za navodno ugrožena prava srpskog naroda u susjednim državama, u suštini ugrožava se suverenitet susjednih država. Đukanović je, govoreći o temeljnom ugovoru sa Srpskom pravoslavnom crkvom, ponovio da je važno da on bude potpisan, ali da je loše da se drži u tajnosti i da je potrebno da bude u skladu sa Ustavom i nacionalnim interesima Crne Gore.